Četvrta knjiga Mojsijeva, 11. poglavlje, požar u logoru, lakomost naroda, 70 starešina koji proreču i prepelice u Kivrot Atava. Posle stade se tužiti narod, da mu je teško, a to ne bi po volji Bogu, i kada Bog ču, raznevi se i raspoli se na njih oganj Božji i sažeže krajeve logora. Počeli su da kukaju, da gunđaju, nije im dobro, dosadno im, naporno im, pustinja je, i Bog koji je bio, znači oganj koji je bio nad njima, je sišao dole i delove krajeve logore spalio, i ljude i šatori, sve zajedno. Tada zavapi narod ka Mojsiju, a Mojsije se pomoli Bogu i ugasi se oganj. I nazva se ono mesto Tavera, jer se raspali na njih oganj Božji. Svetina, a za svetinu se kaže to su oni koji su rulja, što beše među njima, beše vrlo lakomate, i sinovi Izraelovi stadoše plakati, govoreći, ko će nas nahraniti mesom. I uvek imamo u narodu svetinu, dakle, rulju, oni koji podbunjuju na pobunu, i koji, to i danas ima, to možete da vidite na sve strane, i svi su kukali, hoćemo da jedemo meso. I opomenu smo se riba što smo jeli u Egiptu, zabadava i krastavaca, i dinja, i luka crnoga, i veloga, a sada posahnu duša naša, nema ništa osim mane pred očima našim. Tamo smo imali raznovrsnu hranu, a sad jedemo manu, doručak, ručak, večera i ne možemo više to. A mana beše kao seme korijanderovo, to je lekovita biljka ili začin, mirisna smola, a boja mu beše kao boja u bdela. Dakle, ne znam sad koja je to boja. Izlazaše narod te kupljahu i mleli su tu manu na svojim malim kućnim mlinovima, žrljima ili tucahu u čuturama, ovde kaže stupama, i kuvali su u kotliću i mesili su pogače, a ukus beše kao ukus od novog ulja, to jest od onih medenih kolača. I kada padaše rosa po logoru, noću padaše s njom i mana. I ču Mojsije gde narod plače u porodicama svojim, svaki na vratima od šatora svojega, i Bog se raznevi vrlo na Mojsija i Mojsiju bi teško. To jest, Bog se raznevi vrlo i Mojsiju bi teško. Pa reče Mojsije Bogu, zašto učini tako zlo sluzi svojemu? I zašto ne nađoh milosti pred tobom, nego metnu na mene teret svega naroda ovoga? E da li ja začek sa ovaj narod, e da li ga ja rodih, kada mi se kažeš, iznesi ga u naručje svoje kao što nosi dojlja dete u onu zemlju za koju si se zaklao očevima njihovim. Otkuda meni mesa da dam svemu ovom narodu, jer plaču predamnom govoreći, daj nam mesa da jedemo. Ne mogu ja sam nositi svega naroda ovoga, jer je teško za mene. Ako ćeš tako činiti sa mnom, ubi me, bolje ako sam našao milost pred tobom, da ne gledam zla svojega. Dakle, vidimo da se situacija komplikovala. Oni su već 2 godine proveli u pustinji, jeli su tu manu, tražili su meso, krastavce, dinje, lubenice, svega onoga što je bilo tamo u Egiptu. I jednostavno Mojsije kaže, Bože, ali ja šta ja mogu da uradim, ja ih nisam rodio, ima ih preko 3 miliona, kako da nahranim 3 miliona ljudi mesom u pustinji? Kaže, kada mi kažeš, uzmi ih kao dete u naručje i nosi ih u tu zemlju, pa kako da nosim 3 miliona ljudi? Kaže, ako ćeš tako činiti sa mnom, ubi me bolje, ako sam našao milost pred tobom, da ne gledam zla svojega. Svi su kukali na njega i tajli su da ga bije. Bog reče Mojsiju, saberi mi sebi 70 ljudi između starešine Izraelovih, koja znaš da su starešine narodu i upravitelji njegovi, i dovedi ih k šatoru od sastanaka, neka onda stanu sa tobom. 70 starešina, to je kinezova od tih naroda, da dođu i da stanu sa njim ispred samog šatora. Tada ću ja sići i govoriti
onda sa tobom i uzet ću od duha koji je na tebi i metnut ću na njih da nose s tobom teret i narodni i da ne nosiš ti sam. I Bog uzima od duha svojega kojeg je stavio na Mojsija i razdeljuje na njih 70, kao što je bilo na dan pedesetnice kada je Duh Sveti sišao na sve učenike, 120 ih je bilo i koliko, u gornjoj sobi u Delima apostolskim druge glave, koji su se molili i onda su svi oni zašli i propovedali, prorokovali, propovedali evanđelje u punoj snazi. Tako i ovdje imamo istu situaciju, to jest to se ponovilo na dan pedesetnice. A narodu reci, pripravite se za sutra da jedete mesa, jer plakaste da Bog ču i rekoste ko će nas nahraniti mesom, jer nam dobro beše u Egiptu, daće vam dakle Bog mesa i jašćete. Spremite se, sutra sledi gozbor. Nećete jesti jedan dan, ni dva dana, ni pet dana, ni deset dana, ni dvadeset dana, nego celi mjesec. Dobit ćete meso da jedete celi mjesec, doručak, ručak, večera, doručak, ručak, večera, meso, meso, meso. Kaže, nego za mjesec dana dokle vam ne nos ne udari i ne ogadi vam se zato što odbaciste Boga koji je među vama i plakaste pred njim govoreći zašto izađo smo iz Egipta. I stalno su oni kukali za tim Egiptom, baš kao i danas kada ljudi krenu za Kristom, pa stalno kukaju za svojim Egiptom i kao, jao, meni bilo bolje dok nisam krenuo, sad imam samo nevolje. Pa naravno, kada stanemo na Božju stranu, neprijatelj nas stalno napada kao što i njih napadao i stalno nevolje stižu. A Mojsije reče, 600.000 pešaka ima naroda, dakle onih odraslih muškaraca, u kojem sam ti kažeš da će im dati da jedu ceo mjesec dana. Dakle, kaže Mojsije, kako je to moguće? Edali ćeš im poklati ovce i goveda da im bude dosta ili ćeš im pokupiti sve ribe morske da im bude dosta. Da li ćemo svu stoku da pokoljimo pa da jedno mjesec dana ili ribe morske, sve da se izvade iz Crvenog mora pa da im bude dosta. A Bog reče Mojsiju, zar je ruka moja neće biti dovoljna, vidit ćeš hoće li biti što ti rekoh ili neće. Bog kaže Mojsiju, pa zar ti misliš da ja ne mogu da nahranim 600.000 pešaka i žene i deca i da svi dobiju mesa za mjesec dana, pa to je za mene, to je za mene samo obična mala sitnica. A Mojsij iziđe i reče narodu, reči Božje i sabra 70 ljudi između starešina narodnih i postavi ih oko šatora. I Bog siđe u oblaku i govori k njemu i uzevši od duha koji beše na njemu, to je Ruaha Kodeš, Duh Sveti, samo se ovdje to ne spominje, metnu na onih 70 ljudi, starešina kada duh dođe na njih, prorokovahu, ali više nikada. Kada je sišao Duh Sveti na njih, oni su prorokovali, reče Božje, ali to se više nije desilo. A dva čovjeka ostaše u logoru, jednom beše ime Eldadad, a drugome Modad, na koje također duh sišao, jer oni behu zapisani, ali ne dođoše k šatoru i stadoše prorokovati u logoru. I dotrča momak te javi Mojsiju govoreći, Eldadad i Modad prorokuju u okolu. Ješua sin Navinov sluga Mojsije, jedan od momaka njegovih reče govoreći, Mojsije, gospodaru moj, zabrani im. A Mojsije mu odgovori, zar zavidiš zbog mene, kako da sav narod Božji postanu, kamo da sav narod Božji postanu proroci, a da Bog pusti duh svoj na njih. I to se desilo sa Novim Zavetom. Svako ko prihvati Hrista, koji sklopi zavet sa Bogom uronjavanjem, na njega silazi isti duh koji je sišao na ove ljude koji su prorokovali, to je Duh Sveti koji silazi na ljude, jer Duh Sveti nije radio na ljudima pre Hrista kao posle Hrista. I zato on kaže, bolje za vas da ja idem, ako ne otidem, Ruaha Kodeš, Duh Sveti neće doći, a kada dođe pokarat će svet za grijeh, za pravdu i za sud. Potom se vrati Mojsije u logor sa starešinama Izraelovijem, tada se podiže vetar od Boga i potera od mora prepelice i razasu ih po logoru,
na dan hoda odasvuda i na dan hoda od onuda, na oko okola i dva lakata od zemlje. Dakle, sve je bilo prekriveno prepelicama. Dan hoda na tamo i na ovamo i toga je bilo toliko mnogo da je kao sneg da je pao. Ali meso i ustavši narod ceo onaj dan i svu noć i ceo drugi dan kupljaše prepelice, ko nakupi najmanje, nakupi 10 gomera i najviše ih, ja, po najviše ih sabra redom oko okola. Gomer je 2,2 litra. I onda oni su skupili po 200 kg toga, svaki je skupio po 200 kg tih prepelica. I onda su krenuli da jedu. Ali meso još beše njima među zubima, i još ga ne pojedoše, a Bog se raznevi na narod i udari Bog narod pomorom vrlo velikim, i prozva se ono mesto Kivrot Atava, jer onda ukopaše narod koji se beše polakomio. I pođe narod od Kivrat Atave u Asirot i stadoše u Asirotu. Dakle, vidimo, sada tu kreće zapravo poglavlja gunđanja naroda, gde narod počinje da gunđa protiv Mojsija, protiv Arona, i to će se sve više i više komplikovati kako tekst bude odmicao, i to će dostići takvu meru da će se Mojsije iznervirati, sagrešiti, i da on neće moći da uđe baš zbog toga svog nepromišljenog postupka u obećanu zemlju. Ovde je jedan dobar trenutak koji je jako važan, jer Duh Sveti koji je stišao na 70 starešina zapravo silazi na svakog onog ko se istinski krsti u Hrista i prihvati ga. Duh Sveti silazi na njega i zapravo mi živimo u veri Duha Svetoga, i svako ko veruje Hrista, on dobija Duha Svetoga, i kroz Duha Svetoga mi dobijamo taj nepozajmljeni božanski život. Zašto kroz Duha Svetoga? Zato što je to Božja sveprisutnost i on na taj način boravi u nama. I zato Hristos kaže učenicima i u toj molitvi prvosvešteničkoj, k vama ćemo doći i u vama ćemo se nastaniti. Hristos želi da stanuje u nama, baš kao što je Duh Sveti bio na 70 starešina, danas je Duh Sveti na svim verujućim ljudima koji su predani Hristu i Bogu celim srcem, umom i bićem. Veliki stili naš stvoritelju, hvala, sila, moć, čast, neka ti je na ovom prelepom poglavlju i na Duhu Svetome kojeg si izlio na tvoje starešine, i hvala ti što ćeš ga izliti na nas i što je on prisutan u našim životima, i ti nas blagoslovi da ti budemo verni, da ne budemo lakomi kao narod na, te, na to meso, na prepelice, na petit, da ne budemo gunđala, gunđi, gunđ, nego da slušamo tvoj glas, da idemo tvojim putem i da se pripravimo i zapečatimo za dan tvoga dolaska. A tebi slava, sila, moć i čast, neka je na ljubavi i milosti, na daru spasenja, u ljubljenom Sinu Hristu, Bože naš, do veka večno i u sve vekove vekova večno. Amen. Lepo pozdrav svima, dragi moji prijatelji.